Osmom kolu Srpske ligi Istok, Pirotski radnički savladuje na gostovanju u Nišu ekipu OFK Sinđelića sa 1-0. Gol odluke postigo je Nemanja Mančić u 75. minutu. U devetom kolu radnički naredne nedelje dočekuju Pirotu ekipu budućnosti iz Popovca. Košarkaši Pirota novu sezonu u drugoj muškoj ligi započeli su pobedom. Na gostovanju u Novom Sadu ubedljivo su savladali Novajliju ligi ekipu Železničara iz Inđije sa 85-58. Najefikasniji u našem timu bili su Đonlić sa 22 poena, Vukićević sa 16 i Radulović sa 13 poena. Vuk Vasić je postigao 11 poena uz neverovatnih 17 skokova sa indeksom uspešnosti 30. U narednom kolu KK Pirot očekuju subotu u hali K Beogradski Beko. Derbiju sedmog kola zone Istok Bori u Pirotu savladao Tanas Korajić sa 3-1. Topđije su povele golom Đurića na 1-1 izjednačio Đorđević. U nastavku sve odlučeno za 6 minuta. Golove za goste postigli su Trifunov posle kornera i Kolarević. Prijatno iznenadio fudbalski klub Gnjilan koji je na svom terenu savladao favorizovanu ekipu Hajduk Veljka sa 3-2. Golove za naš tim postigli su Nešić, Vidanović i Petković iz penala. U Leskovcu subotu održano drugo kolo regionalne bokserske lige jugoistočne Srbije. Bokserski klub Pirot imao je dva predstavnika. Kod omladinaca Strahinja Jovanović je jednoglasnom odlukom sudija pobedio Kukića iz Niša i proglašen je za najboljeg omladinca na turniru. U konkurenciji juniora do 52 kg Kristijan Stojiljković je poražen od Mladenovića iz Vranja. U crnogorskom gradu Rože minulog vikenda održan je jak međunarodni judo turnir na kome učestvovalo 550 judista iz 51 kluba iz 10 država iz okruženja. Pirotski judo klub IPO 010 imao je 16 predstavnika, njih 12 okitilo se medaljama. Uroš Golubović i Miloš Panić osvojili su zlato, Maša Potić, Katarina Nacić i Milica Đunić srebro, a Teodora Petrović, Mija Nikolić, Staša, Sara Rakić, Sofija Jovičić, Milica Sandić i Luka Golubović bronzane medalje.